Drugi sloj asfalta danas je odrađen u drugoj polovini Kajmakčalanske ulice, čime su praktično ti radovi i završeni, kako je i najavljivano pre nekoliko dana. U toku dana očekujemo završetak finalnih asfaltirskih radova u Kajmakčalanskoj ulici. Uporedo sa tim u toku je izrada i rigola od granitnih kocki i kasnije će ostati samo obeležavanje ulice i neki završni radovi na trotoarima. Ulica bi trebalo već početkom sledeće nedelje da bude puštena za saobraćaj. Brojni poslovi prethodili su ovim finalnim asfalterskim radovima u Kajmakčalanskoj, kaže Stojković. Pre radova na izgradnji same saobraćajnice izvršeni su radovi na kompletnoj zameni stare vodovodne mreže, izvršena je delimična zamena i kanalizacione i atmosferske mreže. Odrađeni su trotoari u kompletnoj regulaciji, odnosno u kompletnoj dužini od 500 metara i sa leve i sa desne strane. Imamo i dve autobuske niše, koje pre toga nisu bile u ovoj ulici. Polovinu sredstava za kompletnu rekonstrukciju i izgradnju ove važne saobraćajnice u Paraćinu obezbedila je Republika, a polovinu opština. Ukupna vrednost radova što se ulice tiče je oko 32 miliona dinara i finansira se 50% iz budžeta opštine Paraćin, a 50% iz Ministarstva privrede. Kaže vršilac dužnosti direktora Direkcije za izgradnju opštine Paraćin, Dejan Stojković.